Goša Dnevnika Plus, poštovani gledaoci, ambasadorica Francuske u našoj zemlji, Claire Bodoni, dobroveče i dobrodošli. Gospodine. Vaša ekscelencija, razgovarali ste sa rodbinom i sa prijateljima. Kakva je trenutna situacija u Parizu, odnosno u Francuskoj? Očito da nakon napada od petka na večer, ljudi su šokirani još uvijek, grad je sam u stanju šoka, ali život se ipak nastavlja. Škole su ponovo počele da rade, ljudi ponovo idu na posao i Francuzi nastavljaju da žive, iako im je teško i žive sa boli, ali su tu, oni su Francuzi i oni se suočavaju sa tim. Jesu li ovi napadi promijenili živote Francuza, odnosno građana koji borave ne samo u Parizu, nego i u Francuskoj? Ima li strah? Tačno je da postoji sad to jedno novo ponašanje. Ja nisam sa svojim sugrađanima sada u Francuskoj, ali život se, da kažem, ponovo nastavlja, ulazi u normalni tok. Međutim, to nije jednostavno, kako se može i shvatiti. Međutim, mi smatramo da se stvari ovdje na ovome neće zaustaviti i premijer je to rekao. Francuska je još uvijek u vanrednom stanju i to znači da ipak postoje neka ograničenja u svakodnevnom životu Francuza. Jučer smo čuli dosta dramatično upozorenje francuskog premijera da su već od narednih dana, odnosno narednih sedmica, mogući novi napadi. Na koji način se boriti protiv toga i može li se to uopšte spriječiti? Očito sa svim sredstvima Francuska obavještajna služba, sve francuske policijske službe rade na tome i maksimalno kontrolišu informacije, kontrolišu ljude koji su utvrđeni, za koje je utvrđeno da su opasni. I sasvim sigurno je da ima puno ljudi koji nemaju normalno ponašanje i trebalo bi jako puno policije da ih kontroliše, tako da mi moramo uraditi ono što je u našoj moći. Mi ćemo, i to je najavljeno, da će se otvoriti i nova mjesta u policiji, u žandarmeriji. I zaista boriti se protiv ovoga i biti u policiji, potrebno je biti obučen. Može li Francuska u ovoj borbi ostati sama na neki način? Jer evo, vaš predsjednik kaže da ako se Evropa ne ujedini, da će temelji Evropske unije biti ozbiljno uzdrmani. U stvari, mi svi to znamo. Terorizam nema granica. Ovo nije prvi put da je Francuska napadnuta, nije ni prva zemlja. U cijelom svijetu ono što se dešava, svi u stvari znaju i svi se sjećaju šta se dešavalo njihovim zemljama. Mi nismo sami, ali Francuska je zemlja koja ima sredstva da se odbrani, ima vojsku, ima sve što treba i ona će to upotrijebiti. Upotrijebit će, to jest poslužit će se i savezom sasvim sigurno, a sigurno i u okviru ove koalicije u kojoj se borimo protiv ISIS. Ovo je drugi teroristički napad koji je u ovoj godini zadesio Francusku. Kako ocjenjujete reakciju francuskih vlasti, ali i građana vaše zemlje? Reakcija francuskih vlasti je uvijek ista. Biti politički spreman, suočiti se sa ovim, znači okupiti se oko predsjednika Francuske. Francuski predsjednik okuplja sve političke stranke, jer treba nacionalni odgovor da se za to da. Moramo mobilisati svoje snage, mobilisati policiju, organizovati odbranu. Ovo je ipak ratni čin, znači radi se i bit će pokrenuta nacionalna odbrana, a isto tako potrebno je i u odnosu na stanovništvo reagovati, a to znači da
Predstavnici francuskih vlasti ne ostaju u svojim kancelarijama, oni izlaze iz njih, razgovaraju sa ljudima, susreću se sa građanima kojima je potrebno da ih osjete i vide pored sebe. Treba li strahovati na neki način od mogućih, u stvari da li je moguće to da dođe do podjela u francuskom društvu zbog svega ovoga što se dešava? To je uvijek slučaj i to i jeste cilj terorista. Teroristi su ovdje kako bi narušili jedinstvo jedne zemlje. Francuska je navikla da se suočava sa velikom raznolikošću i kultura i vjera i mi kao Francuzi, mi smo veoma zadovoljni kako smo uspjeli nekako da sačuvamo tu kulturnu raznolikost koju mi štitimo i koju nastojimo da promovišemo kroz vrijednosti koje su evropske vrijednosti. Ovo što vi opisujete, to postoji, ali je veoma sporadično. Rekla bih da ih je manje nego u odnosu na napad koji se desio na kancelarije Charlie Hebdo-a. Ako se desi najmanji incident na neke objekte islamske vjere, svi oni će biti zaštićeni koji su u njima. Može li ovakva situacija trenutna kakva jeste ići u korist francuskoj ultradesničarskoj partiji na narednim izborima? Mogu li to iskoristiti protiv aktualne vlasti? Politički poeni, nažalost, su pravila u ovakvim situacijama. Prave se amalgami ili poistovjećivanja. A upravo u ovom trenutku nam je neophodno da budemo ujedinjeni i da učvrstimo naše socijalne veze. Politički poeni i bol porodica koje ja danas pozdravljam, te porodice su primile toliko izraza saučešća i podrške, tako da ja mislim da njima zaista je potrebno nešto drugo, a ne da se na njima zarađuju politički poeni. Francuska je angažovana da spriječi tako nešto. Bojite li se ili evo kakav je vaš stav kada je u pitanju islamofobija u Europi? Hoće li taj stepen biti prisutniji nego što je sada, a ima ga već nakon svega ovoga? Možda će biti, ali to je odgovornost na političkim vođama da to objasne. Radikalizam nije religija, islamska religija se ne služi govorom koji možemo čuti od strane terorista. To nikakve veze nema sa islamom. I u ovim okvirima veoma je važno da ljudi znaju, da znaju ko je onaj drugi, da znaju koja je religija onog drugog. I u tom smislu obrazovanje je izuzetno važno. Obrazovanje zauzima ključno mjesto u jednom društvu. Treba zajedno da se ljudi obrazuju, treba ljudi da poznaju jedni druge, a ne odvojeno da se obrazuju. I to treba osigurati socijalne procese koji će učvrstiti jedno društvo, ujediniti ga još više. Francuska nastoji tako da radi. Mislim da o tome treba razgovarati sa Bosnom i Hercegovinom, jer u Bosni i Hercegovini vi imate nešto što nama možete dati, vezano recimo za obrazovanje imama. Oni su veoma obrazovani u Bosni i Hercegovini, a u Francuskoj je to jedna slaba tačka, da kažemo, našem sistemu. Međutim, sa druge strane, u Francuskoj nije institucionalizovano, razdvojeno obrazovanje. Mi nemamo dvije ili tri škole pod jednim krovom. Imamo jednu školu, školu Republike, koja promoviše iste vrijednosti. I u
upravo oko tih zajedničkih vrijednosti mi se okupljamo. I mi želimo upravo u toj oblasti da povećamo saradnju sa Bosnom i Hercegovinom. Može li se i na koji način upoređivati petak 13. Je li, 13. novembar u Francuskoj sa 11. septembrom u Americi? To su teroristički napadi i kad se dešavaju ovako na ovoj teritoriji, radi se o ratnim činovima koji izazivaju šok među stanovništvom. Mislim da američki narod nakon napada u Parizu je pokazao izvanredan stepen solidarnosti sa Francuskom, iako ponekad mi nemamo ista mišljenja o nekom pitanju, ali kad je nešto od ključne važnosti, mi smo zajedno. I mislim da je to ono što treba naglasiti. Taj dogovor i sporazum oko zapadnih vrijednosti koji je zajednički i koje mi zajedno branimo. U posljednje vrijeme možemo evo čuti izjave i nagovještaje nekih pojedinaca, pa čak i stručnjaka ili analitičara, da je započeo već Treći svjetski rat. Kako vi gledate na to? Tačno je da se radi o ratu. Jeste rat. Rat gdje puno naoružani ljudi udaraju na ljude koji nisu naoružani. Kukavički udaraju. To je rat kukavica protiv civilnog stanovništva. Ovaj rat se dešava u stvari na cijeloj planeti, širom cijele planete i recimo sa tog aspekta možemo ga posmatrati i okvalifikovati kao Treći svjetski rat. Hoće li se ovi događaji na neki način reflektirati na migrantsku krizu koja je također aktuelna? Ovdje se vraćam na vaše prethodno pitanje vezano za poistovjećivanje nekih stvari. Radi se ovdje o više pitanja. Postoje ljudi koji bježe iz svojih zemalja zato što su im životi u opasnosti. A Evropska unija tradicionalno prima izbjeglice i čak i po rizik za sigurnost svoje zemlje. Međutim, treba isto tako voditi računa o tome da u talasu izbjeglica koji dolaze u Evropu postoje ljudi koji tu nisu iz suštinskih razloga, iz životnih razloga tu, nego iz ekonomskih, da kažem, razloga. Tako da mi ćemo ipak morati neku prepreku da postavimo, jer ekonomski imigranti nisu životno ugroženi. Zatim, na koji način možemo kontrolisati te ilegalne imigrante u Evropi, oni koji znači dolaze ilegalnim putem? Kontrola identiteta je nešto što je vrlo komplikovano za provjeriti. Zatim, trgovina ljudima i drugi oblici trgovine, a posebno ovaj oblik navodi one koji provode te ljude koji rade trgovinu sa njima, koji ilegalno dovode, u stvari uništavaju njihove dokumente. A među desetinama ili stotinama hiljada migranata koji dolaze, jako lako je da se neki pojedinci uvrste među njih i vrlo lako mogu to biti i teroristi, ali ipak ne možemo nikako poistovjećivati migrante sa teroristima. Međutim, policijske službe upravo se fokusiraju na to i utvrđuju o kojoj vrsti migranata se radi. Ekscelenciju, hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme, bili gošća Dnevnika Plus i puno sreće u budućem radu. Merci. Hvala lijepo. Hvala.